Zajednički zahtjev gradonačelnika Pirota i svih predsjednika opština okruga, Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada da je neophodno sanirati regionalne putne pravce na teritoriji Pirotskog okruga sa kojim su izašli pred koridore Srbije daje rezultate. U toku je rekonstrukcija 6 regionalnih putnih pravaca na području Pirotskog okruga. Put Pirot-Babušnice je jedan od najfrekventnijih. Sada prisustujemo nekom početku radova na relaciji između Sadikovog bunara i sela Blato, to je regionalni put prema Babušnici. Zbog toga se zahvaljujem i koleginici Ivani, predsednici opštine Babušnica, što je došla da zajedno obiđemo ove radove. Koliko je ovo značajno za Pirot, toliko je značajno i za Babušnicu. Ja se nadam da će radovi biti gotovi negde do kraja oktobra. Kao što vidite, ovde je potpuno zaustavljen saobraćaj. Imali smo problema u nekim prvim danima da obezbedimo kvalitetnu alternativu ljudima koji žive od sela Blato i naviše, da dakle mogu da dođu do grada i da dođu do svog sela, pre svega mislim na školarce, na radne ljude, na one koji imaju potrebe da dođe do grada, ali mislim da je dobro da se zaustavi saobraćaj, jer su radovi onda mnogo kvalitetniji i zbog toga što ovde, kao što vidite, negde tamo u daljini rade i posteljicu i osnovu puta. Ovo je toliko bio loš putni pravac da bukvalno zahteva generalnu rekonstrukciju. Dobra putna mreža koja povezuje sve u okrugu povlači sa sobom mnoge druge infrastrukturne poduhvate. Svih 6 regionalnih puteva na teritoriji okruga rekonstruišu se sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj. Investitor je javno preduzeće Koridori Srbije. Ukupna vrednost radova je 20 miliona evra. Sve opštine na teritoriji Pirotskog okruga su imale dosta obimne radove, a naravno zahteva još uvijek ima mnogo na sređivanju lokalnih puteva. Sve naše opštine su po teritoriji veoma velike, imamo dosta udaljena sela. Mi konkretno imamo 1200 kvadratnih kilometara, 300 kilometara putne mreže u nadležnosti. Sela koje su po 40 i više kilometara daleko od grada, treba srediti puteve i do tih sela i kroz ta sela i radit ćemo naravno i u narednom periodu. Siguran sam da je takva situacija i u Babušnici i u Dimitrovgradu. Svaki dinar uložen u asfalt se isplati jer se kuće obnavljaju, ljudi dolaze u ta sela. Mi smo onako protežirali jedan cilj od pre nekoliko godina, asfalt do svake kuće, ne odustajemo od tog cilja i ja se nadam da će u naredne 4 godine veliki deo tog cilja biti ostvaren. Naravno, radit će se i posle toga. Ovaj putni pravac je izuzetno važan za građane Pirota i Babušnice, rekla je Ivana Stojičić, predsjednica opštine Babušnica. Regionalni putni pravac Pirot-Babušnica je značajan prvenstveno za građane Babušnice i Pirota koji svakodnevno putuju u oba pravca ovom deonicom. I ova deonica gde se trenutno nalazimo od Sadikovog bunara do sela Blato je bila najkritičnija deonica na ovom putnom pravcu. U Babušničkoj opštini radi se sanacija lokalnih puteva. Raspisana je javna nabavka za asfaltiranje ulice Borislava Stefanovića, ali i... Izdvojili smo sredstva za asfaltiranje još 3 ulice lokalnih puteva i u okviru letnjeg održavanja izdvojili smo dodatne sredstva za uređenje mahalskih puteva. Što se tiče nekih regionalnih puteva na teritoriji opštine Babušnice, ove godine nisu bili u planu, ali trudit ćemo se za narednu sezonu da se uvrste u plan. I tu bi svakako izdvojila putni pravac Babušnica-Zvonačka banja koja je u veoma lošem stanju, a opet je to jedna turistička destinacija koja treba da se razvija u narednom periodu i veliki turistički autobusi jedino tim putem mogu doći do Zvonačke banje. Također ovaj putni pravac Babušnica-Pirot, postoje još neke kraće deonice koje nisu rekonstruisane u prethodnom periodu, pa ćemo se zalagati i te pravce da sredimo. Pored radova od Sadikovog bunara do Blata radi se i putni pravac od Knjaževačke ulice do sela Sopot, od manastira Sveti Ilija do sela Rsovci, od Slavinje do sela Izatovci. Rekonstrukcija regionalnog puta od kružnog toka do kamenoloma Kitka radit će se naredne godine. U petak 18. septembra završena je rekonstrukcija dela puta Sukovo-Trnski-Odorovci u dužini od 10 km do gornje držine postavljanjem završnog sloja asfalta.